Iran je ispunio sve obaveze iz nuklearnog sporazuma, nakon čega su mu ukinute sankcije. Povratak Irana na svjetsko tržište, naročito sa aspekta trgovine naftom, odigraće veliku ulogu u globalnoj ekonomiji, istako je iranski ambasador u našoj zemlji, a upravo je Bosna i Hercegovina jedna od zemalja koje je iranska vlada odabrala za jačanje i razvoj. Iransko tržište sa 76 miliona stanovnika sigurno može da prihvati neke proizvode iz Bosne i Hercegovine, a iranske investicijske kompanije su zainteresovane za tržište naše zemlje, naglasio je ambasador Irana u Bosni i Hercegovini. Ističe i da su dvije zemlje prije 3 mjeseca potpisale sporazum o razvoju ekonomske saradnje. Jedna delegacija iz Bosne i Hercegovine na čelu sa ministrom Mirkom Šarovićem boravila je u Teheranu. U toj delegaciji bili su predstavnici 20 kompanija iz Bosne i Hercegovine. Razgovarali su sa privrednicima iz Irana, upoznali se sa potencijalima Irana i predstavili ekonomske kapacitete Bosne i Hercegovine. Iran će moći koristiti 32 milijarde dolara odmrznutih sredstava nakon ukidanja sankcija Teheranu. Iranski novac koji je blokiran u evropskim zemljama i Americi je nakon ukidanja sankcija odblokiran i taj novac će se iskoristiti za investicije i implementaciju infrastrukturnih projekata u zemlji kao i naučno-obrazovnih projekata. Iran raspolaže sa četvrtim najvećim zalihama nafte te ima najveće zalihe gasa na svijetu. 12-godišnje sankcije su nanijele ogromnu štetu u ekonomiji Irana, ali se situacija ubrzano mijenja, budući da su mnoge svjetske kompanije zainteresovane za ovo ogromno tržište, zaključio je ambasador.